Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allaha dželešanuhu da pomogne islam jednim od dvojice Omera koji je draži Allahu, misleći pritome na Omera ibn Hataba i Amra ibn Hišama. Ime Amr u arapskom jeziku ima isti korijen kao i Omer, arapski Umer. Amr ibn Hišam je među mušricima bio poznat po nadimku Ebul Hakim, otac mudrosti, a muslimani su ga zvali Ebu Džehl, otac neznanja. Njih obojica, i Omer i Amr, uživali su veliki ugled u džahilijetskom društvu. Jednog dana Omer je opasao sablju i krenuo ka Allahovom poslaniku, koji je u kući Darul Erkam podučavao ashabe, njih 40-ak, islamu i Kur'anu. Na jednom od sastanaka mušika rekao je, kad su se vođe njihove okupile, s ovom stvari treba završiti, mi više ne možemo ovako. Po njegovoj logici, Muhammed a.s. nije uspostavljao mir ni pravdu, nego je remetio taj mir koji su oni imali, taj zakon i sistem po kojim su oni uređivali svoje odnose. Predlažem da se on ubije. I isukane sablje sa tog skupa izišao. Dok je koračao odlučnim koracima prema Erkamovoj kući, Omera je sreo Nuaym ibn Abdullah i upitao ga gdje je krenuo. Idem do Muhammeda, tog otpadnika koji je razjedinio Kurejšije, uvrijedio ih, osramotio njihovu vjeru i izvrijeđao im božanstva, odgovorio je Omer. Idem ga ubiti. Vidjevši da je on odlučan, Nuaym je pokušao da ga odvrati i rekao mu da ode prvo kod svoje sestre Fatime i zeta Sejda, koji su tajno bez Omerovog znanja primili islam. Omer je tada krenuo sestri i zetu kako bi provjerio tu informaciju. Omer je umjesto u kući poslanika sam otišao u kući svoje sestri. U to vrijeme kod Omerove sestre i zeta nalazio se Habab ibn Eret, koji je uza se imao jednu stranicu na kojoj su bili ispisani ajeti s početka sure Taha. Čuvši Omerove korake, on se sakrio u kući kako ga Omer ne bi odmah primijetio. Međutim, Omer je napolju već bio čuo Hababovo učenje i čim je ušao, odmah je upitao: kakvo je ono mrmljanje koje sam čuo? Ništa nisi čuo, odgovorili su oni. Tako mi Allaha, čuo sam, a rečeno mi je da i vi slijedite vjeru Muhammedovu. Istog momenta nasrnuo je na zeta, ali njegova sestra Fatima skočila da ga odvrati. Omer ju je udario tako da joj je potekla krv. Tada su Fatima i Sejd priznali da su primili islam i rekli su mu: povjerovali smo u Allaha i njegovog poslanika. Eto, pa sad radi šta ti je volja. Kad je Omer vidio krv svoje sestre, bilo mu je žao što je to uradio, pa se malo presabrao. Zatražio je od sestre da mu da tu stranicu koju su malo prije čitali, kako bi i on vidio šta je to što Muhammed donosi. Sestra je kazala kako se boji da on sahifu ne uništi. Omer se zakleo da će je ponovo vratiti. Brižna sestra je tada rekla: brate, ti si sa svojim mnogoboštvom nečist, a tu stranicu smije dotaknuti samo čist čovjek. Omer je tada ustao i okupao se, a ona mu je potom dala stranicu koja je sadržavala ajete s početka sure Taha. Djelovanje kuranskog teksta na Omera bilo je fascinirajuće. Čim je pročitao prve ajete, Omer je rekao: divnih li i plemenitih riječi. Čuvši to, iz skrovišta izašao Habab i rekao: Omere, tako mi je Allaha, da samo znaš koliko bih volio da tebe Allah odabere u dovi njegova poslanika. Ja sam ga jučer čuo kako govori: Allahu, ojačaj islam Ebul Hakemom ibn Hišamom ili Omerom ibn Hatabom. Omere, Allaha mi, to sam čuo. Omer je tada zatražio od Hababa da mu kaže gdje se poslanik tačno nalazi i kada je saznao da je on u Darul Erkamu, pravo se tamo zaputio. Kada je stigao i pokucao na vrata, u kući je nastao muk, jer svi su znali Omerovu narav.
a usto je bio i opasan sabljom. Poslanik je naredio da ga puste unutra. Kada je ušao, poslanik se pridigao i pošao mu susret. Potom ga je uzeo za nabor njegovog ogrtača i snažno ga povukao sebi. S kojim dobrom, sine Hatabov? Upitao ga je. Kako ja vidim, ovo će Allaha mi biti krupan događaj, Allahov poslaniče, odgovorio je Omer. Došao sam ti reći da ja vjerujem u Allaha, njegova poslanika i objavu koja ti dolazi. Na to je Allahov poslanik glasno izgovorio tekbir i prisutni su odmah znali da je Omer primio islam. I oni su izgovorili tekbir koji se prolomio dolinom Mekke. Kurejšije su čuvši taj tekbir osjetila zebnju u srcima jer su znali da se nešto krupno desilo. Kada je primio islam, kada se situacija i emocije malo slegle, kaže Omer, Allahov poslaniče, zar mi nismo na istini? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jesmo Omer. Kaj čemu onda skrivanje? Nakon Omerovog, radi Allahu anhu, prelaska na islam, poslanik i prva zajednica muslimana dobili su jaku potporu. Hazreti Omer je bio izuzetno hrabar, snažan i autoritativan čovjek. Svim bićem stavio se u službu islama i zaštitu poslanika i muslimana. Abdullah ibn Mesud kaže, nismo mogli klanjati kod Kabe, dok u islam nije prešao Omer ibn Hatab. Kad je on prihvatio islam, suprotstavio se Kurejšijama i sam počeo klanjati kod Kabe, a onda i mi s njim.